Startom u Buenos Airesu počeo ovogodišnji Dakar Rally, najteža motociklistička trka na svetu. U žestokoj konkurenciji na ovom prestižnom takmičenju po deveti put učestvuje i Subotičanin Gabor Sagmajster kao jedini predstavnik iz Srbije. Ove godine na najzahtevnijem reliju motociklisti će kroz predele Argentine i Bolivije morati preći stazu ukupne dužine od 9000 km u 14 etapa. Vukašin Rakocija, levi bek rukometnog kluba Spartak Vojput, pozvan je u juniorsku reprezentaciju Srbije koja se sutra okuplja u Beogradu. Razlog okupljanja je odigravanje prijateljske utakmice protiv Ujedinjenih Arapskih Emirata koja se u našoj zemlji nalazi na pripremama pred nastupe na prvenstvu Azije koje će se odigrati u Bahreinu. Poznati su finalisti novogodišnjeg 43. po redu turnira u malom fudbalu koje će se odigrati sutra u hali sportova od 19 časova. To su ekipe Šeki Enterijeri i Kuća zdravlja koja će se boriti za pobednički pehar i za novčanu nagradu u iznosu od 350.000 dinara. U prvom polufinalnom meču Kuća zdravlja pobedila je Kraljevinu Srbiju sa 5:1, a u drugom susretu Šeki Enterijeri bili su bolji od Jasimpeksa Super Infa sa 4:1. Drugoplasiranoj ekipi pripašće nagrada u iznosu od 150.000 dinara, dok je za treće plasiranog javno komunalno preduzeće Stadion obezbedilo 50.000 dinara. Utakmica za treće mesto između Kraljevine Srbije i Jasimpeks Super Infa počeće sutra u 18 sati, dok će finale između Šeki Enterijera i Kuće zdravlja startovati u 19 časova. U sportskoj hali u Bajmoku danas se nastavlja zimski turnir u malom fudbalu Bajmok 2015-2016. Od 17:30 sastaće se GSE i Zlatni papagaj. U 18:20 snage će odmeriti Svetozar Miletić i Agrar Promet, a u 19:10 igraće Banija Mišićevo. Od 20 časova na programu je meč između Gentleman's Bara i Alekse Šantića, a u 20:50 sastaće se Agrar Promet Banija. Hokej klub Spartak na gradskom klizalištu juče je bio domaćin okupljanja ekipe Devojčice Srbije. Osnovna ideja i cilj ovog mini kampa, koje je po prvi put organizovao hokej klub Spartak, bio je da se devojčice što bolje međusobno upoznaju i da odrade jedan kvalitetan trening sa trenerima iz Subotice, Novog Sada i Beograda, ali i da odigraju utakmicu sa selekcijom hokejaša Spartaka uzrasta do 12 godina starosti. U našem gradu sportova okupilo se 25 devojčica, od toga čak 12 iz Subotice. Ovom prilikom rezultat na utakmici bio je u drugom planu, ali samo ćemo napomenuti da su devojčice bile bolje od dečaka i da su triumfovale sa 5:4. Stonoteniski savez Subotica organizovao je tradicionalni SU Top 12 za pionire B grupe. U konkurenciji 12 takmičara najkvalitetniju igru prikazuje Mate Đurić, koji je turnir završio sa 11 pobjeda i bez poraza. Pored pobedničkog pehara i medalje njemu je pripala i specijalna nagrada, model stonoteniskog reketa od drveta, a prvih 6 takmičara steklo je pravo igranja na novogodišnjem SU Top 12 za pionire A grupe, koje će se održati sutra u stonoteniskom centru sa početkom u 9 časova.